Kandidati za predsjednika Republike Srpske, Milorad Dodik iz SNSD-a i Radislav Jovičić iz DNS-a, iznijeli su svoje viđenje stanja u društvu u našoj novoj emisiji dijaloškog karaktera Srpska bira. Pozivu se nije odazvala Jelena Trivić iz PDP-a, koja je planirana kao učesnik emisije. Dodik i Jovičić govorili su o ekonomskim temama, geopolitičkim odnosima, ali i društveno-političkom statusu Republike Srpske. Republika Srpska ima mnogo prijatelja i zbog toga ne treba da podliježe pritisku navodnih autoriteta koji nemaju legitimitet, a rade na štetu Srpske i srpskog naroda, naglasio je Milorad Dodik. Dodao je da politika nije rat, ali jeste borba za očuvanje Ustava i njenog pravnog položaja. Presretan sa svojim dobrim odnosima sa predsjednikom Putinom, sa Kinom i Xi Jinpingom koje sam sreo nekoliko puta, sa mađarskim premijerom, sa mnogim političkim ljudima iz Evrope, bili oni sada u vlasti ili ne bili u vlasti. I mislim da danas Republika Srpska ima odličan startnu poziciju da može da svoje poziciju, dakle, determiniše u narednim godinama na pravi način. U složenim geopolitičkim odnosima važno je zadržati neutralnu poziciju, stav je Radislava Jovičića. Navodi da je važno pratiti stav Srbije kada je riječ o članstvu u ekonomsko-vojne saveze. Ne bi smjeli da se uvlačimo u bilo kakve odnose između velikih i malih, između velikih sila koje se sukobljavaju. Mi moramo da budemo neutralni, da zauzmemo neutralni stav, bilo koji stav da zauzmemo prema bilo kome možemo da imamo velike posljedice po našu zemlju. Moramo da budemo svjesni i činjenice da smo okruženi zemljama članicama Evropske unije, da smo okruženi zemljama koje su članice NATO pakta. Trenutno najvažnije geopolitičko pitanje je nedostatak i visoka cijena energenata. Dodik tvrdi da Republika Srpska nema takvih problema, prvenstveno zbog racionalne politike na međunarodnom planu. Ja hoću da kažem da su ljudi u Republici Srpskoj mogu da budu sigurni, da smo već do sada obezbedili značajne pretpostavke da ne osjetimo probleme energetske krize i da ne osjetimo probleme ukupne sigurnosti ljudi. Dakle, ova zima koja dolazi imaće dovoljno za ljude u Republici Srpskoj i hrane i energije. Ovih dana ću pokušati da obezbedim kad budem kod Putina 20. da imamo i dovoljne količine nafte, tako da nećemo imati na taj problem. S druge strane, Jovičić ističe da je potrebno završiti proces gasifikacije koji bi obezbijedio snabdijevanje energentima na dugoročnom nivou. Također smatra da se nije rukovodilo elektroenergetskim sektorom na adekvatan način. Da pokrenemo taj dodatni segment i da dobijemo taj povoljan gas, ali prije svega moramo da iskoristimo svoje energetske resurse i da uvedemo malo reda i domaćinstva u postojeći elektroenergetski sektor. Kada je riječ o ekonomiji i stanju u društvu, Dodik je naveo da je u proteklom periodu urađeno mnogo na poboljšanju materijalne situacije mladih, radnika i penzionera. S druge strane, Jovičić mišljenja da može i bolje. Ističe da je važno da institucije budu funkcionalnije, te je iznio program ekonomskog razvoja koji podrazumijeva rast plata i penzija. Iako je format emisije podrazumijevao pravila obraćanja učesnika, pozivu Radio Televizije Republike Srpske nije se odazvala Jelena Trivić. Tako je javnost ostala uskraćena za njeno viđenje aktualnih pitanja i problema, iako je pretendent na jednu od najvažnijih funkcija. Ukoliko vi nemate hrabrosti da izrazite svoje političko mišljenje ovdje u studiju bilo koje televizije, da li je to RTS ili bilo koja druga televizija, ja se pitam onda, a trebali bi i građani da se pitaju kako možete onda da se suočite sa problemima koji čekaju Republiku Srpsku u narednom periodu. Možda da je Schmidt ovdje bio, možda bi neki drugi došli, ali eto, pošto i nema Schmidta, onda nema ni nekoga drugoga. Novi format emisije dijaloškog karaktera na programu Radio Televizije Republike Srpske je u petak 9. septembra. Pozvani su Željka Cvijanović, Mirko Šarović i Nenad Nešić.